Dobrodošli na derbi 8. kola između Džemata Gornja Gračanica i Gorica. Derbi 8. kola Džematske lige. Za ekipu Gornje Gračanice nastupaju Armin Dautović, Arsje Šarević, Mahir Muračević, Ahmed Šehić, Mirze Skender, Orhan Horić i Nermin Kavazović. Za ekipu Gorice Eldin Kaknjo, Aldin Veganović, Amar Mahmić, Šemsudin Mahmić, Enis Kaknjo i Suleman Huskić. Želimo jednoj i drugoj ekipi sreću. Ekipa Gornje Gračanice trenutno se nalazi na drugoj poziciji. Odmah tik iza ekipe Tišine. Ekipa Gornje Gračanice, znači trenutno ima 15 bodova. Najbolji njihov strelac je Stener Minka Vazović. Ekipa Gorice trenutno zauzima peto mjesto i ima 12 bodova na tabeli, a njegov najbolji strelac jeste Enis Kaknjo sa postignutih 15 pogodaka. Jedna i druga ekipa, Gornja Gračanica, po onome što znamo i onome što smo do sada gledali, zasigurno pretendira na prvo mjesto i jedini je ozbiljan pratilac ekipe Tišine, pošto je ekipa Putovića izgubila sve moguće šanse, pa čak i da završi među prve četiri ekipe, dok ekipa Gorice se bori da bi ušla među prve četiri. Vratimo se mi komentar sanju naše utakmice. Dinel Kaknjo, Šemsudin Mahmi, Dinel, dubinska lokva ide prema Sulejmanu Mimiću, Mahir Muračević, Nermin Kavazović, Kavazović, Mahir i postigao je pogodak Ahmed Šehić, transfer iz ekipe Poljske. Jedno od najvećih pojačanja Gornje Gračanice i zasigurno čini prevagu na terenu. Gornja Gračanica do njegovog dolaska bila je dobra ekipa, stabilna, ali nije pretendovala za titulu. Pojavljivanjem Ahmeda Šehića, koji je prošlo kolo zasigurno bio najbolji igrač cijeloga kola. Ahmed Šehić, da li je to prekršaj? Da, prekršaj napravio Šemsudin Mahmić. Poznato je da ekipi Gorice ne odgovara parket i da za sada nisu zabilježeni u trećoj sezoni Džematske lige ni jedan poraz na Turskom parku, dok u areni, boga mi, stvari stoje sasvim drugačije, a i trenutni rezultat na tabeli pokazuje tako. Ahmed Šehić, Šemsudin je čupao malo mladoga Muračevića i zasigurno zasluženo dobija žuti karton. Orhan Horić, Mahir Muračević, Dautović, dugo nismo gledali ovoga momka na terenu, nije bio zadnji možda pet utakmica, ne znamo što je razlog zašto nije dolazio sa ekipom, ali imamo, vidimo jedno, da li je to sad mana, hoće li moći nadomjestiti nedostatak toga igrača, mladi Dautović, vidimo primjetno da nema Armina Tutnića koji predstavlja okosnicu odbrane Džemata Gornja Gračanica. Ovo je između ostalog i derbi golmana lige, najbolja dva golmana lige trenutno se nalazi na suprotnim stranama, Orhan Horić i Aldi Veganović. Jedan i drugi su registrovani igrači malo nogometnog kluba Kalup, koji je sastavljen isključivo od igrača Džematske lige. Sulejman, Šemsudin Mahmić, nije ga popratio Dinel Kaknjo. Arsi Šarević, zvani Ljutica. Arsje Šarević, Ahmed Šehić, Mino se gradi, međutim, Uskanović uspješniji na drugoj strani, Elin Kaknjo, Šemsudin, lopta izašla, lopta pripada ekipi Gorice, Amar Mahmić, Mahmić i Jalovo ne prati to. Prema onome što smo vidjeli do sada, bolje stoji na terenu ekipa Gornje Gračanice. Vidimo popriličnu igranost i već liče na jednu jaku, stabilnu i stamenu ekipu. Međutim, među se gleduje na ekipom Tišina. Ono što im ide o prednog zasigurno u slučaju pobjede u ovoj utakmici. Sljedeću utakmicu, pošto će ekipa Putovića biti oslabljena sa tri čak igrača, koliko znamo čak i prije nego što se desilo stranjivanje igrača kojima zasigurno nije mjesto na ovakvim takmičenjima,
Vratimo se mi komentarisanju naše utakmice. Mirza Skender. Ahmed Šehić. Suleman lomi. Mahmić. Orhan Orić je uhvatio tu loptu. Da li se Gorica budi? Šemsudin. Mahmić. Šemsudin. Međutim, Mirza Skender je spasio loptu zasigurno od pogotka. Suleman Mahmić, Dinel Kaknjo, lopta na njega ide, da li je to gol, to gol je postigao Harise Šarević, rezultat 1-1, rezultat koji najviše odgovara ekipi Tišine, koja čak u slučaju izgubljene ovdje utakmice, bi već i u slučaju dva poraza, ako bi ekipa Gornjeg Gračanca izgubila ovom meču, oni bi bili prvaci, mogli bi lagano da uđu u posljednji susret današnjeg kola, to je protiv ekipe Poljska. Trenutno smo u razmišljanju da zadnje kolo igramo na centralnom terenu gradske arene, vidjet ćemo hoćemo li to uspjeti ili nećemo, gdje smo planirali da za razne nagrade za publiku. Znamo da nam se sljedeće kolo Dinel Kaknjo, Oranša i kako su to akcije. Denis Kaknjo je ušao u teren, Amar Mahmić. Orhan, Dinel je se razigrao nevjerovatno šta se dešava, primijeti se ne igra Nermina Tutmića, ne izgledaju konsolidovano redovi odbrane, Džemata Gornjeg Gračanca, brza kontra, Dautović, Alvin Veganović siguran na golu, ne dozvoljava da lopta tako lagano uđe među njegove dvije stative. Enis Kaknjo, najbolji strijelac džematske lige. Hoće li ostati do kraja tako ili neće, vidjet ćemo. Mamić lomi, Hare je požrtovan, da li je to brza kontra? Pa imamo, gledamo strašnu tranziciju ekipe Gornje Gračanice. Ljutica ne posustaje, i dalje lopta kod njega, i dalje ide lopta. Nije to bio prekršaj, pretjerao si Harise. Idemo dalje, Kavazović, Nautović, Ahmed Šehić. Ulazi Mahir Muračević. Iz igre izlazi Harise Šarević, Ahmed Šehić. Dautović. Amar Mahmić. Kavazović, Mahmić. Muračević. Šehić, Dautović, kakva je akcija. Mahdi naprosto nije očekivao tu loptu da će doći do njega. Nije očekivao, u zadnjem kolu ćemo gledati i finale naše nagradne igre. To je pogodi gredu, osvoji kredu. U pitanju je poklon u vrednosti od 50 kvartnih maraka. Gdje su najbolji pojedinci u prvi šest, odnosno sedam kola. Oni koji su bili najbolji će se takmičiti u finalnom kolu, odnosno devetom kolu omladinske nogometne džematske lige. Sulejman Skanović, gledamo jako zanimljiv meč i zasigurno je opravdao derbi kola. Mamić, Orhan Orić to osvjećuje. Orhan Orić, Dautović,
Daudović, gledamo lijepu igru, igranost, Ahmed Šehić, Muračević, na drugoj strani širi lopte, širi ruke, međutim nije ga vidio Daudović. Očigledno dugo ga nije bilo u ekipi i za ono što možemo da primijetimo, kada jednog igrača ne bude više od 5 utakmica, naprosto se primijeti njegovo odsustvo. Teško može da se kombinuje u igru. Amar Mahmić, Enis Kaknjo, gleda, Dodino Kaknjo, Sulejman, za malo Daudović nije postigao drugi pogodak. Enis Kaknjo izvozi korner. Sulejman, Enis. Ninel. Gledamo, strašan meč i završeno je prvo poluvrijeme rezultatom 1-1. Dobro, došli na drugo poluvrijeme derbija današnje kola. Između ekipa Gornje Gračance i prema trenutnom rezultatu Gornja Gračanca bi vjerovatno zadržala drugo mjesto. Iako je Donja Gračanca pobjedila i Donja Gračanca trenutno zauzima drugo mjesto. Ima 16 bodova, pa prema trenutnom rezultatu i Gornja Gračanca ima 16 bodova, Gorica ima 13 bodova. Selektor isto tako ima šanse, vidjet ćemo šta će se desiti do kraja. Prekršaj Mahra Muračevića na Eldinu Kaknji, zasluženi žuti karton, vjerovatno neće imati pravo nastupa u zadnjem meču jer ima već akumulirana dva žuta kartona. Ahmed Šehić. Gledamo razigranu ekipu Gornje Gračanice, ne žele da se predaju, imaju zasigurno 3 boda u zadnjem kolu i onda bi osvojili 21 bod u slučaju ove pobjede i u najgorem slučaju osigurali drugo mjesto. Sljedeća je grčevita borba. Daudović, Orhan Horić, Mahir Muračević, Dinel Kaknjo, gledamo jako zanimljiv meč, što nam je drago, gledamo dobar kvalitet malog futbala, Amar Mahmić, Enis Kaknjo, Dinel Kaknjo. Nesporazum između Dinela i Amara Mahmića, zajedno su već oni dugo godina, gledamo timeout, nastavlja se igra. Dugo godina igraju ovi momci iz ekipe Gornja Gračanca, ali iz ekipe Gorica. Jedini kojim je se pridružio u trećoj sezoni od one njihove stare ekipe jeste Sulejman Huskanović. Dinel Kaknjo, Amar Mahmić, gradi se Daudović, jako na njega ide, Dinel Kaknjo. Jak je igrač taj Daudović, Mađar Hanžilav, ali dobar. Ahmed Šehić, da li je to primjetan umor na njegovom licu. Oran Horić, jako smiren, Mahir Muračević. Derminka Vazović, dobro ostavljena lopta, međutim Lagano istrčava i dobro prati Ali Beganović. Mnogo će se zakomplikovati stanje na tabeli, kako god ovaj rezultat nakon današnjeg susreta bude. Amar Mamić, da li je to kontra Mamić? Osujetio je to Daudović, hoće li to uzeti Sulema? Neće, Nermin se vratio nazad, jako igra napadača, vratio se i osujetio napad ekipe Gorica. Nina Kaknjo, Ahmed Šehić, Mahir Muračević, bježi lopta. Da li je to brza kontra, tranzicija? Tjeo je, imao i dobru namjeru Dinel, gledamo brz meč. Strasti su se uzbrkali, Aldin Beganović, Enis Kaknjo, Dinel Kaknjo, Enis, i skinuo je Oran, to ljuti se Mamica pravom, šansa je na drugoj strani, brani Aldin Beganović,
Gledamo trenutno rovovsku borbu između dva po najbolja golmana džematske lige. Oti, bacio je se Dinel Kaknjo i stegnuo je prepone. O, nesmotrena pogreška ekipe Gorice, Ahmed Šehić. Šehić, osujeti Enis Kaknjo. Enis Kaknjo, Aldin Beganović. Aldin Beganović, lopta ispucana u prazno. I dalje se Mamić ne može skoncentrisati na igru, i dalje se ljuti, komentariše zašto mu nije dodao loptu Dinel Kaknjo. Pa ima pravo, ali nemaš vremena da razmišljaš o tome. Ahmed Šehić, Dautović, Aldin Beganović. Gledamo strašne intervencije na jednoj i drugoj strani, dobro uigrane i dobre odbrane. Aldin Kaknjo. Amar Mahmić. Mahmić. Prekršaj. Nastavlja se igra. Mečehić ponovo brani Aldin Beganović. Mahmić. Brza je to utakmica. Brza je to utakmica. Aldin Kaknjo. Elvin Kaknjo, Elvin Kavazović osujećuje to, uzima loptu, hoće li šta uspjeti sami među trojicom, prekršaj, da, prekršaj je to bio, ne znamo zašto se ljutite, da, bio je to prekršaj, ispravna sudijska odluka, Mahmiću nemaš sada pravo, ne znamo zašto se ljutiš, međutim Gorica uvodi iz stuba odbrane, Šemsudina Mahmića. Hoće li Ahmed Šehić utati direktno na go? Hoće li lopta ići na Nermina Kavazovića ili na go? Vidjet ćemo. Uzima lagan zalet. Šehić Kavazović. Imao je dosta prostora. Mogao je biti puno bolji i veći bolji šut. Šemsudinu je se osladilo od prošlogodišnjog postignutog pogotka petom. Dinel brani Orhan. Pa gledamo prekrasne odbrane, možemo naprosto da uživamo. Pa zašto to radiš, Nermine? Pa stvarno je to bio faul, pa možda čak i za... Sudija je smiren. Opominje Dinela Kaknju. Harsje Šarević. Lukavo je pokušao Nermin Kavazović, Amar Mahmić, zadnji si Mahmiću, Dinel Kaknjo, hoće li uspjeti da pobjegne, faul je bio tu nad Dinelom Kaknjom, bio je to prekršaj, ali mislimo da je ispravno postupio Aris, u suprotnom već je Dinel pobjegao bio i prijetila je opasnost da se postigne pogodak. Poznavajući Mahmića, ovo će biti izravan udarac na go. I vjerovatno neće nikome dodati. Ali vidjet ćemo. Možda nas i razuvjeri. Neće nas razuvjeriti. Šutao je bez obzira na udaljenost. Dinelu je potrebno predah. Ulazi Sulejman Huskanović. Dinel traži mali predah. Ne, izgleda da je, ne znamo šta se desilo, nismo vidjeli. Ahmed Šehić, Šehić, da li je to prekršaj? Nije, sudije nisu ništa dosudile, nastavlja se igra. Uveli su i Gornja Gračanica, uvela stuba odbrane. Gledamo igru, nema taktiziranja, otvorena igra. Ima dosta šansi, smo vidjeli. Vidjeli smo dosta dobre odbrane. Orhan i Aldin Beganović strašno brane. Nermin Kavazović, hoće li pretrčati Šemsudina? Neće. Šemso se ljuti. Bilo je obostrano povlačenje s jedne i s druge strane. Međutim, arbitri su tu da sude onako kako treba i kako ispravno. Šemsudin, pritisak na zadnju liniju Gorice, međutim kontra. Haris Šarević na mjestu. Igraj! Poprilično izjednačena igra. Ponovo Šemsudin osujećuje.
kontra, dva igrača su ispala, Mamić, Uskanović, Mamić, odbranio je loptu Mirzedin Skender, Mirzed Skender je skinuo loptu i spasio možda i od šanse da se bore za titulu. Pa prema onome što smo vidjeli, najzaslužniji rezultat bi bio upravo neriješen. Ne znamo koliko je još ostalo do kraja. Zasigurno ne mnogo, Skender jako, Skender uzima loptu, Skender, Šehić, Skender, propušta do Jašarevića, Jašarević lukavo pokušava, Enis, Šehić je jako borben, Enis kaknio su, ječuje, ne dozvoljava, mesto on treba da postigne goda, zasigurno bude najbolji strelac lige. Pogledajte ovo, zamanuje Kavazović, Jašarević, bezuspješno, oni su naučili postizati golove iz akcija, Enis kaknio, Jermin Kavazović, Enis kaknio, Lisac je to, Ljutica je jako borben i strašno je odigrao Šehić. Nermin Kavazović, rizičan pokušaj, Maj Muračević, Kavazović, tri igrača na jednoj strani, ne znamo zašto se ne vraćaju, Sulejman Uskanović, hoće li sam ići, Sulejman, Mahir je tu, jako stamen, jak, Haris Jašarević nije napravio na ovom meču pa ni jednu grešku, strašno odigrao odbrani, osujetio je sve nabrane i rezultat nakon završetka, Gorica, Gornja Gračanica 1-1, rezultat koji ne odgovara ni jednoj ni drugoj ekipi. Toliko od nas, poštovani gledalci, i vidimo se u 9. kolu završnice 3. sezone Džematske lige.